Pa evo, promijenio nam se malo zdravstveni bilten. Već prošli put smo rekli za Pavića i Muminovića da je ozbiljnija povreda u pitanju. Oni se oporavljaju nakon operacije koljena i taj oporavak će trajati duži vremenski period. Mnogo upita smo imali za te povrede Samira Radovca. U suštini radi se o jednoj hroničnoj povredi pubične kosti na kojoj su hvatište jeli, mišića i abdomena, a također i aduktora, tako da je to jednostavno povreda koja zahtijeva malo duži oporavak i rehabilitaciju. Srećom to je iza njega, ali eto, baš u periodu kad se oporavio te povrede i vratio treningu s ekipom, dobio jednu virozu gastrointestinalnog takta, to je isto iza njega, tako da sad uredno trenira sa ekipom. Kad smo već spomenuli njegovu povredu, sličnu povredu ima trenutno i Dževac i Amija, ali on, nažalost, još uvijek nije dovoljno spreman da se priključi treningu ekipe. Radi još uvijek terapije, u procesu je rehabilitacije, ali očekujemo u skorije vrijeme da počne sa individualnim treninzima. Što se tiče Bajrića, on se oporavio od povrede, mogu reći čak i brže od očekivanog. Odradio je već prvi trening s ekipom, tako da i on je na raspolaganju u narednom periodu. Još možemo spomenuti, Blagojević i Šikalo su se također priključili ekipi. Blagojević odigrao i utakmicu, igra sa posebnom ortozom. To je čisto kao mjera predostrožnosti, ali uglavnom povreda je sanirana. I još bi isto spomenuo Marka Jovičića, za kojeg sam imao dosta upita. Prošli put smo samo zaboravili spomenuti da se on oporavio i da trenira sa ekipom i čeka svoju priliku, tako da povreda je iza njega. Nermin Haskić se žalio na povredu zadnje lože. Ultrazvučnim pregledom je ustanovljen jedan manji hematom, tako da još je u procesu oporavka, pomalo trenira, ali nismo baš sigurni da li će moći u narednu utakmicu odigrati. Zavisi sve od ovih par treninga do utakmice. Nadamo se, jeli, ako ne čitavu, bar da će moći ući kao zamjena ili odigrati dio utakmice.